Iako su lokalni izbori održani 25. maja, još se ne zna ko će formirati vlast u glavnom gradu Crne Gore. Đukanovićevom DPS-u za vlast u Podgorici nedostaje jedan mandat, a u opoziciji ima onih koji se nadaju da bi zajedničkim snagama mogli da sklone DPS sa vlasti. Izveštava Nebojša Ređić. Iako je na lokalnim izborima koalicija Socijaldemokratske partije, stranke koja čini vlast na državnom nivou i Pozitivne Crne Gore koja je opoziciona stranka, pretendovala na mandate u glavnom gradu, izborni rezultat razočarao je njihove pristalice. No činjenica da je Đukanovićev DPS osvojio 47% glasova i da mu za vlast u Podgorici treba samo jedan mandat ostalih stranaka, dovela je koaliciju SDP-a i Pozitivne u situaciju da ipak čine vlast. No, realnost nakon lokalnih izbora pokazala je da članice koalicije imaju različit pristup mogućoj postizbornoj koaliciji sa Đukanovićem. Pozitivna Crna Gora istakla je namjeru da sa ostatkom opozicije objedini mandate i skloni se vlasti DPS, čemu se protivi Socijaldemokratska partija. Predsjedništvo SDP-a, bez koje ni vladajući DPS ni opozicije ne mogu formirati vlast u glavnom gradu, usvojio je platformu za pregovore koju je navodno namjeravala da usaglasi sa koalicijnim partnerom Pozitivnom Crnom Gorom. Saopštili su da će ključni kriterijum za formiranje lokalnih vlasti biti vladavina prava. To između ostalog podrazumijeva i preispitivanje poslova do sadašnjeg gradonačelnika Miomira Mugoše. Premijer Milo Đukanović, komentarišući SDP-ove uslove, rekao je: ja sam razumio da mi pretendujemo da formiramo koaliciju koja će se brinuti budućim razvojem grada, a ne da formiramo sud, ponajmanje prijek i politički sud. No, mnogi zahtjev SDP-a da u prvi plan stavi vladavinu prava tumače kao zamazivanje očiju, jer je time odbačen predlog da podrška NATO integraciji bude direktan uslov za formiranje vlasti u Podgorici, na čemu je insistirala Pozitivna. Prije nego što je stigla informacija da su koalicioni partneri u glavnom gradu SDP i Pozitivna nešto dogovorili, iz Đukanovićevog DPS-a saopšteno je sinoć da su počeli pregovori te stranke i Socijaldemokratske partije o mogućnosti formiranja vlasti u više opština. Za to vrijeme premijer Đukanović je rekao da je Demokratska partija socijalista spremna da sarađuje i prilagodi svoju platformu u podnošljivoj mjeri onome što se očekivanje potencijalnih koalicijonih partnera. Ona je, da kažem, sadržana u onome što je naše viđenje odgovornosti buduće lokalne vlasti za razvoj ovog grada. Mi smo je manje više podijelili sa građanima Podgorice u predizbornoj kampanji. Kao rezultat toga dobijete 47% podrške birača glavnog grada. Đukanović je naveo da su u DPS-u spremni da razgovaraju sa svima koji su zainteresovani da sarađuju. I dok u Pozitivnoj i dalje ne vjeruju da će Socijaldemokratska partija formirati vlast u Podgorici sa DPS-om, jer bi to po njima značilo da je volja građana iznevjerena, ponovo je aktualna vječita priča o krađi glasova na izborima. Naime, Vrhovno državno tužilaštvo formiralo je predmet povodom tvrdnji bivšeg ministra unutrašnjih poslova Jusufa Kalamperovića da Demokratska partija socijalista krađom dobija 10% glasova na izborima i dostavilo ga na nadležnost osnovnom tužilaštvu u glavnom gradu Crne Gore. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.